Spremamo se za obilazak treće banje koja se nalazi u zapadnoj Srbiji. Banja Koviljača predstavlja ponos banjskog turizma Srbije. Dočekalo nas je rukovodstvo ustanove na čelu sa direktorom. Vodili smo iscrpan razgovor o tome na koji način banja može postati potpuno pristupačna za osobe sa invaliditetom. Podelili smo poklone i smernice za pristupačnu web stranicu. Nakon toga obišli smo banju. A ljubazni korisnici dozvolili su nam da na kratko poremetimo njihov mir i razgledamo sobe. Uzimajući u obzir veličinu banjskog kompleksa i složenost upravljanja raspoloživim resursima, zaključujemo da je dosta toga urađeno u pogledu obezbeđivanja pristupačnosti. Iako ima još prostora za uklanjanje barijera, minimalne građevinske intervencije i određena količina finansijskih ulaganja doveli bi do potpune pristupačnosti. Početna saradnja je ostvarena i sada nam predstoje zajednički napori da banja bude mesto bez barijera koje osobe sa invaliditetom rado posećuju. Nismo odoleli uživanju u prelepom okruženju i suncu koje najavljuje proleće. Razmatramo koje su mogućnosti za dalje aktivnosti i zadovoljni napuštamo Koviljaču. Obilazak banja realizuje se u okviru projekta jačanje otpornosti starijih osoba i osoba sa invaliditetom tokom COVID-19 i budućih katastrofa koji finansira Evropska unija uz podršku Austrijske agencije za razvoj i Austrijskog Crvenog krsta. Regionalnim projektom koordinira Crveni krst Srbije, a nacionalni partner je i Nacionalna organizacija osoba sa invaliditetom Srbije.